Gradonačelnik Čedomir Janić ocenio je utvrđivanje predloga strategije razvoja grada kao najznačajniju odluku 85. sednice Gradskog veća grada Zrenjanina. Mislim da je najvažnija tačka donošenja odluke o strategiji grada Zrenjanina od 2014. do 2020. godine, gde su stavljene smernice u kom pravcu ova administracija planira da vodi ovaj grad, i tu je ono što smo isticali više meseci unazad, mogu da kažem i godine, i ono što smo obećali građanima kada smo tražili glas od njih 2012. godine, da ćemo rešiti pitanje zdrave pijaće vode, da ćemo zaposliti Zrenjanince, da ćemo našu decu obrazovati ovde u gradu i pokušati i da otvorimo radna mesta za njih, i to su osnovne smernice i strategije do 2020. godine. Predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu grada Zrenjanina za 2014. godinu, rebalans 2, obrazložila je zamenica načelnica odeljenja za finansije gradske uprave Evđenija Besu. Ona je navela da su rebalansom 2 planirani tekući prihodi u iznosu od 4 milijarde i 671 milion dinara. U odnosu na rebalans 1, to znači smanjenje planiranih prihoda za 16,17%. Najznačajnije smanjenje tekućih prihoda se odnosi na primanja od zaduživanja od poslovnih banaka, odnosno povlačenje sredstava kredita. Grad ne odustaje od kredita, već se povlačenje sredstava prolongira za narednu godinu, kada će i projekti biti u fazi realizacije. Pored ovih, grad ima na raspolaganju i sredstva preneta iz 2013. godine u iznosu od 493 miliona dinara, što znači da ukupno raspoloživa sredstva grada Zrenjanina iznose 5 milijardi 165 miliona dinara. U odnosu na rebalans 1 budžeta, smanjenje iznosi oko 850 miliona dinara, odnosno to je smanjenje od oko 14,9%, navela je Besu. Komentarišući odluku o rebalansu budžeta, gradonačelnik Janić rekao je da ona jeste pokazatelj lošeg punjenja budžeta, ali i da grad neće odustati od realizacije strateških projekata. Rebalans 2 jeste značajna tačka, jeste to pokazatelj loše punjenja budžeta, jeste pokazatelj da imamo problem da ostvarimo sve ono što smo planirali, ali od strateških stvari ne odustajemo, tako da što smo rekli da ćemo da uradimo, uradit ćemo. Jesu javna preduzeća i ustanove uskladili svoje planove prema mogućnostima, naravno. Ja očekujem još veće usklađivanje svojih planova za 2015. godinu. Budžet za 2015. godinu bit će mnogo restriktivniji i očekujem veću vispernost i menadžera i njihovih timova i u javnim komunalnim preduzećima i ustanovama kulture. Predlog strategije razvoja kulture grada Zrenjanina za period 2014-2022. godine obrazložila je članica gradskog veća u tom resoru Dubravka Bengin-Bulovan. Ona je istakla da je to prva strategija kulture u Srbiji urađena po standardima Evropske unije. Grad je u drugoj polovini 2012. godine načinio rezime, odnosno presek stanja u kulturi, imajući u vidu da izdvajanje iz budžeta u toj oblasti iznose oko 8% od ukupnih sredstava, koliko kada povučemo paralelu izdvaja i Francuska. Došli smo u situaciju da se zapitamo imamo li adekvatnu ponudu, odnosno kulturne proizvode koje nudimo građanima za toliki novac koji se izdvaja za kulturu, rekla je Bulovan Bengin i dodala da je jedan od mehanizama za regulisanje raspoređivanja sredstava postojanje odgovarajuće strategije kulture koja je izrađena u okviru projekta preko granične saradnje sa partnerima iz Rumunije. Na osnovu saradnje sa institutom iz Temišvara u okviru IPA programa i po potpisivanju sporazuma o partnerstvu, implementacija projekta izrade strategije počela je 6. juna 2013. godine. Pridržavali smo se rokova, kalendara aktivnosti i metodologije i sada smo stigli do kraja. I država Srbija dobila je prvu strategiju kulture urađenu po standardima Evropske unije. To za nas konkretno u budućnosti znači da će naši konkursi pred pristupnim fondovima do 2022. godine biti u nešto povoljnijoj poziciji u odnosu na neke druge, zahvaljujući tome što su deo strategije razvoja kulture grada od 2014. do 2022. godine, navela je Dubravka Bulovan-Bengin na sednici gradskog veća.